Habibullah hem Nebi hem Sultandır, Sultandır. Efendimin düğünü var cennette, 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 cennette. Koliko je ljudi u Bosni koji se deklarišu kao muslimani, koji vjeruju i ubjeđenja su da tamo neki hađi bube i neki, ne znam ja, pod navodnim znacima šehovi, znaju gajb. Znaju šta će se desiti sutra. Braćo moja draga, ubjeđenje ispravno, pored kojeg se ne može nikako drugačije ispravno vjerovati jeste, ne zna gajb niko osim Allah tebaraka ve teala. I svi oni koji kažu sutra će se desiti to i to, x na njega veliki crveni. Vremenska prognoza i ne potpada pod to, jer oni kažu prognoza, oni ne kažu bit će tako, već je prognoza. Ali ko kaže desit će se sutra to i to, onda je, braćo moja draga, to svakako neispravno. Pogledajte samo, braćo moja draga, stanje muslimana. Koliko je muslimana koji čitaju svakodnevno horoskop? Šta je horoskop? Koliko je ljudi koji gledaju u filđan? Koliko je ljudi koji vjeruju kad mu ciganka kaže tamo lijevo desno? Koliko je ljudi ide kod neke azre i gleda u kašike? A nikad ljudi nisu bili pličiji kod danas. Vjerovat u kašike, a ja bi mogu usvašta nešto pojati u kašike. Bacim u kašike i kaže to će se desiti. Jeste Bošnjaci, jeftini i plitki, Allah vam dao svako dobro. Ljudi vjeruju u kašike. Pogledajte samo koliko je ljudi koji odlaze kod sihribaza i vjeruju u ono što im se govori. Vidjet ćete, to ostavlja velikog traga na ummet. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ko ode kod proroka, ko ode kod sihribaza i povjeruje ono što mu je rekao, ta je zanegirao ono čime je došao Muhammed alejhi salam. Završeno, nema filozofije. 1+1=2. Ko ode kod sihribaza i povjeruje ono što je rekao o budućnosti, ta je zanegirao ono čime je došao Muhammed alejhi salatu vesselam.